Put oslobođenja, put povjerenja. Još nema informacija, a ni naznaka kada će početi rekonstrukcija kasarne Ušiva kod Hadžića za migrante. Ovaj prostor je prije 2 mjeseca označen i najavljen kao potencijalna lokacija za smještaj migranata. I službe za odnose sa strancima tvrde da će radovi početi sutra. Po svemu sudeći, bit će prije malo sutra nego sutra. Kasarna prazna, ni migranata, ni radova na rekonstrukciji objekta. Pokušavamo saznati zašto. Od danas je samo ova kasarna stavljena pod bezbjednosni nadzor agencije GOK. Upravo na ovom prostoru iza nas su trebale već biti smještene izbjeglice koje se nalaze u Bosni i Hercegovini. Međutim, iako je 25. jula dogovoreno da počinju radovi na rekonstrukciji ovog objekta, ni danas se još uvijek ništa ne dešava. Nema ni izbjeglica, tek 3 čovjeka koji od danas su dobili zaduženje da čuvaju ovaj prostor. Još 5. juna ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić najavio je da je kasarna Ušivak spremna za prijem izbjeglica. Kontaktirali smo ministra koji nas je uputio na službu za odnose sa strancima. Tvrde s radovima na rekonstrukciji se počinje sutra. Mi smo preuzeli tek u petak, znači smo preuzeli kasarnu. Definitivno preuzelo je, znači, ministarstvo bezbjednosti dalo na upravljanje službi za poslove strancima. Mi smo napravili protokol, znači, sa IOM-om koji snosi sve troškove, znači, njene adaptacije i opremanja. Prvi 1 milion eura pomoći BH vlasti dobile su od Razvojne banke Vijeća Evrope i to za opremanje objekata i smještaj oko 400 osoba u prostorije nekadašnje kasarne Ušivak. Imamo nekoliko, ne još finalno rješenje za izbjeglice. Ipak, plan je da u septembru to sve bude gotovo, da 3000 ljudi bude smješteno. S druge strane, mještani ovog sela, ali i građani Hadžića nemaju ništa protiv što će izbjeglice biti smještene u njihovom komšiluku. Pa iskreno, volio bi da nisu ovdje, ali ako su već tu, onda šta, ništa ne mogu promijeniti, jel to je? Pa naravno, neka budu ovdje ako je tako odlučeno, ako ima mjesta. Službe imaju organe koji bi trebali da to razluče šta je izbjeglica, šta je terorista, šta je ovaj, šta je onaj. A ko će da rade? Ali ne mogu izbjeglice koje su istarane svojih dobova, žene, djeca i starci, da snose jad, posljedice ti drogeraša, ubica, šta ja znam, potencijali terorista i tako. A jok, Boga mi, što ti se plaš, mora narod živiti. Neki smjeste, bolje je nego da se pate sukoda. Pa ja, šta ćeš drugo? I oni su živa bića. Mene nije uopće strah, a treba pomoć ljudima. Ipak problem migranata prelazi granice i mogućnosti Bosne i Hercegovine. Evropska unija želi da smjesti migrante u Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina im ne može pružiti potrebnu zaštitu. Prolazak kroz Bosnu i Hercegovinu nije problematičan. Problematičan je ostanak migranata. Davanje novca Evropske unije za tu svrhu nije ohrabrujući. Za sada teče sve po planu Evropske unije koja diktira pravila. Hrvatski ministar unutrašnjih poslova Davor Božinović odbacio je tvrdnje iz Bosne i Hercegovine da se 8000 migranata nalazi u Hrvatskoj. Broj nezakonitih prelazaka granice, uključujući dio sa Srbijom, ove godine iznosi 3200, kaže Božinović. Dodao je da hrvatska policija radi svoj posao u skladu sa zakonom i šengenskim pravilima. Na ruti koja ide od Grčke preko Bosne i Hercegovine možemo smanjiti protok migranata samo diplomatskim putem preko institucija Evropske unije, što i činimo, kazao je Božinović.